U Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu dodeljene su ugovori o realizaciji 3 podprojekta namenjena za zbrinjavanje izbjeglih lica. Vrednost ovih projekata je preko 47 miliona evra. Ugovore o realizaciji 3 podprojekta regionalnog stambenog programa kojim će biti obezbeđeno više od 2000 trajnih i održivih stambenih rešenja za izbjegla lica sa teritorije 61 opštine i grada u Srbiji, svečano je uručio Ivica Dačić, ministar spoljnih poslova i predsjednik Komisije za koordinaciju procesa trajne integracije izbjeglica. Mislim da se svi slažemo da izbjeglice koje su u krajem prošlog veka bile prinuđene da napuste svoje domove širom bivše SFRJ, posle više od 20 godina izbjeglištva zaslužuju bar neku izvesnost, odnosno rešenje za novi krov nad glavom. Srbija je odlučna da nastavi ovim putem i istraje na punoj implementaciji Sarajevskog procesa, čiji je regionalni stambeni program važan deo. Da podsjetim, u Srbiji bi po tom programu skoro 17.000 porodica trebalo da dobije dom kroz ovaj program. Cilj regionalnog stambenog programa jeste trajno rešenje stambenog pitanja izbjeglih lica kojih u opštini Stara Pazova prema posljednjim podacima ima oko 3.000. Ugovor je u ime opštine primio Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova. Opština Stara Pazova je jedna od opština u koju mislim da u Srbiji najveći broj ljudi se i doselio ovim nesrećnim dešavanjima, 90. godina ratnim dešavanjima. Smatram da je ovo veoma značajno i da smo mi ovim projektom otprilike na putu da zbrinemo se ljude po tom pitanju koji su izbjegli iz predela Hrvatske i Bosne i Hercegovine i koji sada žive na teritoriji naše opštine. Gospodin Radinović je potpisao dva veoma značajna ugovora. Jedan je ugovor o 30 stanova koji rešavaju stambeni problem izbjeglica i to stanovanje u zaštićenim uslovima, znači 30 stanova. I drugi ugovor je od 135 stanova koji će se graditi opet na tom stambenom kompleksu u Fruškogorskoj i koji će se dodeljivati u zakup, odnosno otkup, zavisno kako se opredele izbjeglice. Uručivanju su prisustvovali Vladimir Cucić, komesar za izbjeglice i migracije, Michael Davenport, šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Michael Kirby, ambasador SAD-a u Srbiji i drugi visoki predstavnici donatora, međunarodnih organizacija i institucija Republike Srbije koje su nadležne za sprovođenje ovog programa.